U saopštenju Grupe građana Najbolje za Pirot navodi se da posjeduju dokumentaciju kojom Ministarstvo rudarstva i energetike daje odobrenje privrednom društvu Skarnor Resources iz Beograda za izvođenje geoloških istraživanja bakra i zlata na teritoriji Pirota. Navode da je ovo privredno društvo u vlasništvu rudarske kompanije iz Australije Raiden Resources i da na njihovom sajtu može da se vidi da intenzivno rade na projektu u Pirotu. Žarko Todorović, šef odborničke grupe Najbolje za Pirot, ukazuje da je površina prostora koji se istražuje, a na kojem će se potencijalno graditi rudnik veličine oko 21 km kvadratni, a da se prema dostupnim skicama on prostire u neposrednoj blizini Pirota iznad Sarlaha na 1 km od grada. Ukoliko se nastavi sa ovim procesom istraživanja i izgradnje rudnika bakra i zlata, Pirot će biti pretvoren u rudarsku koloniju i doživeće ekološku sudbinu Bora i Majdanpeka, navodi se u saopštenju, i dodaje da su poznati štetni efekti ovakvih rudnika na životnu sredinu, gde su, navode, širi prostori kompletno devastirani, zatrovani i nepogodni za život. Žarko Todorović tvrdi da o tome već 3 godine ćute i ne informišu javnost gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, gradska uprava, lokalni i republički funkcioneri i da ima dokaze da su oni obavešteni o ovim istraživanjima i planovima. Postavlja pitanja zašto gradonačelnik ćuti o potencijalnom rudniku, da li štiti interese Piroćanaca ili multinacionalnih kompanija i zašto ne reaguje na ovakve projekte. Grupa građana Najbolje za Pirot traži momentalno zaustavljanje ovakvih projekata, obustavljanje istraživanja i izgradnje rudnika. Ne želimo da Pirot postane novi Jadar, nova Rađevina, gde se interesi multinacionalnih kompanija stavljaju iznad zdravlja ljudi, trovanja zemlje, rasprodaje i uništavanja plodne zemlje, zaključuje se u saopštenju ove političke grupacije.